Idemo ludo, idemo jako, idemo Brazila, padamo zlato. Idemo ludo. Šta očekujete od večerašnje utakmice? Pobjeda! Pobjeda! Sve najbolje! Pa pobjeda! Nema veze, rezultat, važno je da pobjeda! Idemo u Brazil uzeti zlato. Ako treba sine, hobit ćemo banke. Pobjed Bosne. Kojim rezultatom? Pa 1-0 je dovoljno. 3-0. Ko će dati gol? Ne znam, možda Vedo. Pobjedu, 1-0. Gol je dao? Gol je dao... Ha! Kolašinac. Ma pobjeda, 3-1. Golove daje... Džeko, Misimović, Pjanč. Ja se nadam pobjedi, to prilično ubjedljivoj pobjedi. Prema atmosferi kakav vladi našu reprezentaciju i naše zemlje, očekujem stvarno dobar rezultat, očekujem prolaz do drugih kruga. Neki rezultat? Pa da smo 3-0 za nas. Biha krajevi, plavim nebom, hrabro lete zmajevi. Doće fina raja, doće negativci. U paketu skušu, sedić vam u timci. Biće malo thriller, biće malo drama. Kupa kabana, ćevapi i sarma. Kako će gosta pobjeta? 2-1, da. Ko će dat golove? Džeko Bišević. Šta je s Pjančem? Pa možda, ono, prečka, ono, ali ne ja vezi. Uglavnom rasturamo večera. Ma, 2-1, opšteno. 3-0 za Bosnu. Ko će dat golove? Prva Pjanić, 2 od Džeku. Odakle si? Libanon, švedski. Je za Bosnu se navije. Za Bosnu. Pobjedu Bosne. Koji je rezultat? 2-0. Ko će dat golove? I Bišević ako bude igrao. I Pjanić. Džeko. A Džeko, tu i tamo vidjeti. Pobjedu. Kojim rezultatom? Pa ne znam, je 2-0. Ko će dat golove? Ja se nadam Misimović. Oba? Ne, pa Džeko ili Bišeć, ne znam. Padamo zlato, idemo ludo, idemo jako. Pobjeda, nešto drugo. Kojim rezultatom? 3-1 za nas. Ko će dati golove? Džeko, Hajrović i Misimović. 2-0. Zakup. Za ono, za koga će mi? Ko će dati golove? Džeko, Pjanić. Čerašnji utak. 3-0 za nas. Ko će dati golove? Džeko 1 i Pjanić 2. 3-0. Za nas. Naravno. Ko će dati golove? Pa Džeko, sva 3. Pobjedu. Kojim rezultatom? 3-1. Ko će dat golove? Džeko i Dragan Misimović. Thank you.
Poštovanje, da li ste gledali sinoćnju utakmicu? Ma jesam, jesam. I komentar? Sušić kriv, najviši krivac. Nije postavio igru. Samo prvi gol kad je bio nepravedan, mislim se dosuđen i onda sam ugasla, nisam imala strpljenja. Gledala sam, jako mi je žao što nismo pobjedili, ali šta možemo, lopta je okrugla, kako ono kažu, trava je zelena, ima neki taj... Zbog čega nismo pobjedili? Pa ne znam, vjerovatno loša sreća i malo sudija nije baš bio nam naklonjen, ja mislim tako. Ne, boga mi. Zbog čega? Pa volim da spavam u to doba. Ok, čuli ste, jeste li čuli da smo izgubili? Jesam, jutro sam čula. I komentar? Pa žao mi je, mislim. Žao mi je. I imam utisak da stera baksu. Dobro su igrali, dobro i oni iz Nigerije, dobro igraju, majko. Pa nešto, čestitam momcima, super su igrali, pogotovo i mladi, to mi je drago vidjeti. Znači, Bešić, Sejo, Begović, isto sjajno. A Bože moj, to što nismo uspjeli proći, nešto do sudija, ali super iskustvo, idemo na Euro, ako Bog da. Šta reći? Idemo dalje.